Zvoju bih dalje je bliže. U Federaciji Bosne i Hercegovine aktivno je 10 udruženja kojima je primarni cilj zaštita potrošača. Udruženja potrošača finansiraju se iz grant sredstava. Međutim, nisu svi tako aktivni. Samo za 5 aktivnih nedavno je resorno federalno ministarstvo osiguralo 70 miliona maraka. Plaćeni jesu, a da li zaista brane interese i omogućavaju sva potrošačka prava? Podsjetimo, svi smo potrošači, ali znamo li koja su to naša prava i koristimo li ih? Skoro da nema građana koji nisu imali situaciju da se žale nakon kupovine proizvoda. Meni se skoro desilo da sam kupila pavlaku koja je pozelenila od ozgu, nisam ju ni pokušala vratiti. Sve vam je, morate voditi računa o svemu. I moram sad malo bolje gledati. Ne mogu da se opustim, da platim, da idem. Moram malo pogledati. To je jedna cijena ovako, tamo kasa drugog kuca. Uglavnom cijene koje nisu javno isturene da bi svaki eventualni kupac mogao da ima informaciju o cijeni. Često se desi da za proizvod na polici stoji jedna cijena, međutim na kasi platimo sasvim drugu cijenu. Svi smo bar nekada bili svjedok tome. Šta učiniti u toj situaciji? Na državnom nivou postoji Agencija za zaštitu potrošača koja sarađuje sa nizom drugih institucija, Ministarstvom vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, Inspekcijskim tijelom Federacije Republike Srpske Brčko distrikta, Institucijom ombudsmena za zaštitu potrošača u Bosni i Hercegovini. Sve su ovo adrese na kojima potrošači mogu da traže svoja prava, ali koliko zapravo znaju za to? Potrošači znaju da imaju prava, da su ona zakonom zagarantirana, međutim zainteresiraju se za njih tek kad dođu u situaciju da su kupili loš proizvod ili da su dobili nekvalitetnu uslugu. Za širi interes brinu se ombudsmeni. Najviše žalbi primili su od onih koji se odnose na trgovinski sektor, a potom na usluge od općeg ekonomskog interesa i telekomunikacijske usluge. Obaveza trgovine, odnosno davaoca usluge, je obaveza obavljanja svoje djelatnosti na pošten način. U protivnom, propisane su novčane kazne u iznosu od 2.500 do 5.500 konvertibilnih maraka za prekršaj. Inspektori kažu tokom cijele godine dolaze prijave. Redovno obraćanje ovoj instituciji najbolje govore da se prava potrošača konstantno krše. Unazad par mjeseci došlo više od 150 predstavki koji se tiču zaštite potrošača. Prvenstveno se predstavke odnose na zaštitu iz oblasti proizvodnje obuće, znači promet obuće, tu najviše imamo predstavke. Kad se tiče kvaliteta obuće, prvenstveno se odnose žalbe na rad kontrolnih organa. Upravo je visok nivo zaštite potrošača jedan od ciljeva kome Bosna i Hercegovina teži na putu ka priključenju Evropskoj uniji. Konstantno kršenje prava potrošača pokazuje da smo daleko od EU standarda.